Dobar dan, dragi moji osmaci, dobrodošli na još jedan čas matematike. Moje ime je Gordana. Danas ćemo rešavati linearne jednačine sa jednom nepoznatom, ali pre toga da vidimo kako ste uradili domaći zadatak. Prvi zadatak je glasio oslobodi se razlomaka u sledećim jednačinama. Pod A, imali smo x petina minus 2 da je jednako 1 minus x. Pod B, 2x kroz 3 plus 5 da je jednako 1 trećina minus x. Pod v, x plus 2 kroz 6 da je jednako 1 minus x kroz 6. I pod g, 1 minus x kroz 2 da je jednako 3 minus x trećina. U primjeru pod a, smeta nam ova petica u razlomku, pa ćemo jednačinu pomnožiti sa 5. I imat ćemo 5 puta x petina minus 5 puta 2 da je jednako 5 puta 1 minus 5 puta x. Odavde imamo da je x minus 10 jednako 5 minus 5x. U primjeru pod b, u imenicu imamo trećine, pa ćemo ovu jednačinu pomnožiti sa 3. Znači 3 puta 2x kroz 3 plus 3 puta 5 plus 3 puta 1 trećina minus 3 puta x. Kada skratimo ove trojke, imat ćemo 2x plus 15 da je jednako 1 minus x. U primjeru pod v, bila je data jednačina x plus 2 kroz 6 da je jednako 1 minus x kroz 6, pa kad levu i desnu stranu ove jednakosti pomnožimo sa 6, imat ćemo 6 puta x plus 2 kroz 6 da je jednako 6 puta 1 minus x kroz 6, a kad skratimo šestice, dobijamo da je x plus 2 jednako 1 minus x. U primjeru pod g, u imenicima imamo brojeve 2 i 3. Za 2 i 3 najmanji zajednički sadržalac je broj 6, pa ćemo ovu jednačinu množiti sa 6. Imaćemo 6 puta 1 minus x kroz 2 da je jednako 6 puta 3 minus 6 puta x trećina. Kada skratimo 6 i 2 i 6 i 3, konačno ćemo imati 3 puta 1 minus x, što je jednako 18 minus 2x. Drugi zadatak koji ste imali za domaći glasio je oslobodi se zagrada u sledećim jednačinama. U primjeru pod b imali smo 3 puta u zagradi x minus 2 plus 8, da je jednako minus u zagradi x plus 5. Pod g primjer je bio minus 5 puta u zagradi 1 minus x minus 3, što je jednako 2 minus u zagradi x plus 1. Imali ste primere Đ i Š. Pod Đ smo imali 2 puta 2 minus x da je jednako 3 puta x plus 3. I pod Ž, x što množi x plus 2 minus 5 što množi x minus 5 da je jednako x plus 1 na kvadrat. U primjeru pod a pomnožit ćemo 3 puta x i 3 puta minus 2, pa ćemo imati 3x minus 6 plus 8 da je jednako minus x minus 5. Obratite pažnju na ovaj minus ispred zagrade koji promeni znak u zagradi. U primjeru pod g množimo minus 5 puta 1 i minus 5 puta minus x, a to će biti minus 5 plus 5x minus 3 da je jednako 2 minus x minus 1. Pod Đ, 2 puta 2 će biti 4, 2 puta minus x minus 2x, 3 puta x je 3x plus 3 puta 3 je 9, pa ćemo imati jednačinu 4 minus 2x da je jednako 3x plus 9. U primjeru pod Š, x puta x će biti x na kvadrat, x puta 2, 2x, minus 5 puta x je minus 5x i minus 5 puta minus 5, plus 25. Sa desne strane imamo kvadrat binoma, znači prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, pa će ova jednačina biti ovog oblika, x na kvadrat plus 2x minus 5x plus 25 da je jednako x na kvadrat plus 2x plus 1. Treći zadatak koji ste imali za domaći glasio je oslobodi se zagrada i razlomaka, pa prebaci nepoznate na levu i poznate na desnu stranu jednakosti. Pod a,
2 što množi x minus 5 da je jednako 3 što množi 2 minus x. Pod b, x je jednako 2 što množi 3 minus x. Pod v, x što množi 1 minus x jednako je 2 što množi x minus 2. I imali ste dva razlomka pod ž i z. 3,1 minus x polovina da je jednako 5x kroz 6 plus 2/3. Druga jednačina sa razlomcima bila je 2 minus 3x sa 4 minus 4/3 da je jednako 2 minus x minus 3 kroz 6. Da uradimo primjer pod A. Da bismo se oslobodili zagrade, treba pomnožiti. 2 puta x je 2x, 2 puta minus 5 je minus 10 i to je jednako 3 puta 2 je 6 i 3 puta minus x je minus 3x. Naša jednačina, kad smo se oslobodili zagrada, izgleda ovako. 2x minus 10 jednako je 6 minus 3x. To je prvi deo zadatka, a drugi deo zadatka je da prebacimo nepoznate na levu i poznate na desnu stranu jednakosti. Ovih minus 10 će ići na desnu stranu i postaće plus 10, a minus 3x će preći na levu stranu i bit će plus 3x. Pa naša jednačina sad izgleda ovako. 2x plus 3x jednako je 6 plus 10. I tu se završava naš rad, zato što je samo trebalo da se oslobodimo zagrada i da prebacimo poznate na desnu i nepoznate na levu stranu. U primjeru pod B, pomnožit ćemo sa desne strane, 2 puta 3 je 6 i 2 puta minus x je minus 2x, pa je naša jednačina ovog oblika. X je jednako 6 minus 2x. Treba još prebaciti nepoznate na levu i poznate na desnu stranu. Ovde samo imamo ovih minus 2x da prebacimo na levu stranu, pa će naša jednačina glasiti ovako. X plus 2x jednako je 6. U primjeru pod v, x puta 1 je x, x puta minus x je x na kvadrat i to je jednako 2 puta x je 2x, 2 puta minus 2 je minus 4. Kad prebacimo nepoznate na levo i poznate na desnu stranu, 2x će ići levo, postaće minus 2x i onda naša jednačina glasi ovako. X minus x na kvadrat minus 2x jednako je minus 4. Da vidimo sad šta ćemo sa ovim razlomcima. U primjeru pod ž, prvo ćemo prebaciti ovaj mešoviti broj u neprvi razlomak, pa ćemo imati 10/3 minus x polovina da je jednako 5x šestina plus 2/3. Najmanji zajednički sadržalac za brojeve 2, 3, 6 je 6, pa ćemo ovu jednačinu množiti sa 6. Kada skratimo 3 i 6, ostaće nam 2, kada skratimo 2 i 6, ostaće 3, pa ćemo imati 20 minus 3x da je jednako 5x plus 4. Ostalo je još da prebacimo nepoznate na levo i poznate na desnu stranu. 5x će ići levo, na levu stranu, a 20 će ići na desnu stranu. Pa ćemo imati minus 5x minus 3x da je jednako 4 minus 20. Pod z, najmanji zajednički sadržalac za 4, 3 i 6 je 12, pa ćemo množiti levo i desnu stranu ove jednačine sa 12. Tada ćemo pri skraćivanju 4 i 12 ovde dobiti 3, kada skratimo 3 i 12 dobit ćemo 4, a kada se skrati 6 i 12 dobit ćemo 2, pa će naša jednačina glasiti ovako. 3 puta 2 je 6, minus 3 puta 3x je 9x, minus 4 puta 4 je 16, da je jednako 2 puta 12 je 24 i imamo minus 2 puta x je 2x i minus 2 puta 3 je 6. Sa desne strane imamo minus pa u zagradi 2x minus 6. Kad minus uđe u tu zagradu imat ćemo minus 2x plus 6. Pa tih minus 2x kad prebacimo na levu stranu imat ćemo minus 9x plus 2x da je jednako 24 plus 6, a ovu šesticu sa leve strane i minus 16 prebacit ćemo na desnu stranu, a to će biti plus 16 minus 6. Imali ste još jedan zadatak.
primenjujući ekvivalentne transformacije, dovedi data jednačine na najjednostavniji oblik. Imali ste tri jednačine, ja ih neću čitati sad, pošto ćemo ih raditi svaku pojedinačno. U primjeru pod A imali smo 3 minus 2x kroz 3 minus 2 da je jednako 3 minus 2 minus 3x kroz 6 plus x. Najmanji zajednički sadržalac za brojeve 3 i 6 je 6, pa ćemo ovu jednačinu u primjeru pod A množiti sa 6. Kada skratimo 6 i 3, ostaće 2, pa ovaj brojac u ovom razlomku treba pomnožiti sa 2. Naša jednačina postaje 6 minus 4x minus 12 je jednako 18 minus u zagradi 2 minus 3x i još plus 6x. Stavila sam ovu crvenu zagradu da vam skrenem pažnju, pošto imate minus ispred ovog razlomka, znači minus se odnosi na kompletan brojac, na 2 minus 3x. Da se oslobodimo ove zagrade i da nešto malo sredimo. 6 minus 12 je minus 6, pa sa leve strane imamo minus 4x minus 6, a sa desne strane ćemo ući minusom u zagradu, pa imamo 18 minus 2 plus 3x plus 6x. Sada još možemo da vršimo neka sređivanja. Ostaće nam sa leve strane minus 4x minus 6, a sa desne 18 minus 2 je 16, a 3x plus 6x je 9x, pa sa desne strane imamo 16 plus 9x. Sada možemo da prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu. Sa leve strane onda imamo minus 4x minus 9x, a sa desne 16 plus 6. Crvenom bojem sam obeležila minus 9x i 6 da skrenem pažnju da prilikom prelaska na drugu stranu menjamo znak broja. Sada sa leve strane imamo minus 4x minus 9x što je minus 13x, a sa desne strane imamo 22. Doveli smo jednačinu na najjednostavniji oblik. Prećemo na sledeći slajd za ove dve preostale jednačine. Primer pod B je glasio jedna polovina što množi jedna polovina minus x, to je jednako x što množi x minus 2 minus 2x što množi x plus 1 kroz 2 i minus 2. Prvo ćemo pomnožiti na levoj strani ovaj razlomak sa ovom zagradom i imat ćemo 1 četvrtina minus x polovina da je jednako, sa desne strane množimo x sa x minus 2 i to će biti x na kvadrat minus 2x. Minus, u ovom razlomku u brojotu ćemo pomnožiti 2x sa x plus 1 i imat ćemo 2x na kvadrat plus 2x kroz 2 i još nam je ostalo minus 2 što ćemo prepisati. Sada imamo razlomke i najmanji zajednički sadržalac za ove imenioce, za 2 i 4, je 4, pa ćemo jednačinu množiti sa 4. To znači da ćemo ovaj drugi razlomak množiti sa 2 nakon skraćivanja 4 i 2, a takođe i ovaj ovde, 2x na kvadrat plus 2x, množit ćemo sa 2 jer će 4 i 2 da se skrati i ostaće nam 2. Naša jednačina sad ima ovaj oblik, 1 minus 2x da je jednako 4x na kvadrat minus 8x minus 2 puta brojilac ovog razlomka, znači 2 puta 2x na kvadrat plus 2x. I još je ostalo minus 8. Sredit ćemo ovaj izraz sa desne strane, pa ćemo imati 1 minus 2x da je jednako 4x na kvadrat minus 8x minus 4x na kvadrat, minus 4x i minus 8. Sa desne strane možemo da skratimo 4x na kvadrat, minus 4x na kvadrat, znači zbir dva suprotna monoma je nula, i ostane nam još minus 8x i minus 4x, to je minus 12x, pa naša jednačina postaje jednačina ovog oblika, 1 minus 2x da je jednako minus 2x minus 8. Sada prebacujemo nepoznate na levu stranu, poznate na desnu, pa ćemo sa leve strane imati 12x
minus 2x, a sa desne strane ćemo imati minus 8 minus 1. Kada to sredimo, sa leve strane nam ostane 10x, a sa desne minus 9. I sveli smo ekvivalentnim transformacijama jednačinu na najjednostavniji oblik. Ostao nam je još primjer po 2. Najmanji zajednički sadržalac za 4, 5 i 2 je 20, pa ćemo ovu jednačinu množiti sa 20. Kada skratimo 4 i 20, ostaće nam 5. Kada skratimo 5 i 20, ostaće nam 4. A kada skratimo 2 i 20, ostaće nam 10. Pa ćemo u stvari brojioce ovih razlomaka množiti sa 5, 4 i 10 i imat ćemo jednačinu sledećeg oblika. 5 puta x minus 7, a to je 5x minus 35. 1 smo pomnožili sa 20, a sa desne strane 4 puta 3x minus 1 je 12x minus 4 i imamo minus 10 puta x plus 1, a to je minus 10x minus 10. Sredit ćemo ono što može trenutno da se sredi, 5x minus 35 plus 20, možemo da sredimo minus 35 plus 20, to je minus 15, pa ćemo pisati da je 5x minus 15 jednako. Sa desne strane imamo 12x minus 10x, što je 2x, i imamo minus 4 minus 10, što je minus 14. Ostalo je još da prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu, pa ćemo imati 5x minus 2x, da je jednako minus 14 plus 15. Sa leve strane onda imamo 3x, a sa desne 1. I sveli smo ekvivalentnim transformacijama ovu našu početnu jednačinu na jednačinu koja ima najjednostavniji oblik. Videli smo u svim ovim primjerima da se primjenom ekvivalentnih transformacija zadata jednačina može uprostiti. Ako je zadata jednačina linearna, kombinovanjem transformacija E1, E2, E3, E4, jednačinu ćemo svesti na najjednostavniji oblik, AX jednako B. Onda ćemo odrediti njena rešenja ili ćemo utvrditi da rešenja nema. Koje ćemo transformacije primeniti i kojim redosledom zavisi od oblika izraza jednačina LX i DX, znači u zavisnosti od toga šta nam je na levoj, a šta nam je na desnoj strani. Videli ste u prethodnim primjerima kad smo radili transformacije, imali smo i množenje jednačine nekim izrazom i dodavanje jednačine nekog izraza itd. A to sve zavisi od konkretnog primjera. Pa da vidimo na primjerima. Znači, kada imamo jednačinu sa razlomkom, nju ćemo raditi tako. Što? Množimo jednačinu sa najmanjim zajedničkim sadržaocem za imenioce razlomaka koji se nalaze u toj jednačini. U ovom slučaju imamo imenilac 2, pa ćemo množiti jednačinu sa 2. To je transformacija E1. Dozvoljeno nam je množenje leve i desne strane jednačine istim brojem. Izrazom, ali u ovom našem slučaju brojem. Kada pomnožimo sa 2, imat ćemo x minus 1 minus 8, da je jednako minus 2x. Sada možemo nešto da sredimo. Možemo minus 1 minus 8 da saberemo, pa ćemo imati x minus 9, da je jednako minus 2x. Primenili smo transformaciju E2 koja dozvoljava sređivanje u jednačini, znači zamenu nekog izraza identičnim izrazom. Sada možemo da prebacimo nepoznate na levo, poznate na desnu stranu, to će nam biti transformacija E3, pa ćemo imati x plus 2x, a 9 kad pređe na desnu stranu bit će plus 9, pa ćemo imati x plus 2x, da je jednako plus 9. Sada opet radimo transformaciju E2, znači izraze zamenjujemo identičnim izrazima i imat ćemo sa leve strane 3x, a sa desne 9. Primenili smo pravilo transformaciju E2. Ovo sad jednostavno možemo da rešimo, ako je 3x 9, onda je x jednako 9 podeljeno sa 3, a to je 3. Šta je jako važno kod jednačina? Jako važno je uraditi
proveru rešenja. Jer u svim ovim izračunavanjima, pogotovo kad su jednačine glomazne, može se desiti da smo napravili grešku u računu, pa iz tog razloga treba proveriti rešenje, a rešenje proveravamo tako što u početnu jednačinu umesto x-a zamenimo dobijenu vrednost. Mi smo dobili da je x jednako 3, pa ćemo u početnu jednačinu zameniti 3 i imat ćemo 3 minus 1 kroz 2 minus 4 da je jednako minus 3. Sa leve strane onda imamo 2 kroz 2 što je 1, znači 2 kroz 2 minus 4 da je jednako minus 3, a to znači da je 1 minus 4 jednako minus 3. I zaista minus 3 je jednako minus 3, pa je ovo tačna jednakost, to jest naše rešenje je tačno rešenje ove jednačine. Naš sledeći zadatak glasi, reši jednačine, pa pod a x šestina plus x trećina plus x polovina da je jednako 2 plus x minus x trećina. Pod b, 2x minus 3 u zagradi pa na kvadrat jednako je x što množi 4x minus 5 i još plus 2. Najmanji zajednički sadržalac za imenioce razlomak u prvom primjeru je broj 6, pa ćemo množiti jednačinu sa 6, što nam dozvoljava transformacija E1. Znači, dozvoljeno je množiti levu i desnu stranu jednakosti istim izrazom, u ovom slučaju istim brojem. Nakon skraćivanja 6 i 6, 6 i 3, 6 i 2, imat ćemo da je x plus 2x plus 3x jednako 12 plus 6x minus 2x. Kad malo sredimo levu i desnu stranu, a to je transformacija E2, to je zamenimo izraze u jednačini sa identičkim izrazima, sa leve strane ćemo imati 6x, a sa desne strane 12 plus 4x. Sada ćemo primeniti transformaciju E3, znači dozvoljeno je prebaciti nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu. Imaćemo 6x minus 4x da je jednako 12, pa opet transformacija E2, znači sređivanje, 2x je jednako 12 i na kraju, ako je 2x jednako 12, x je jednako 6. Ostalo je da proverimo ovo naše rešenje. Zamenit ćemo vrednost x jednako 6 u početnu jednačinu i imat ćemo 6 šestina plus 6 trećina plus 6 polovina da je jednako 2 plus 6 minus 6 trećina. Proširit ćemo ove razlomke na levoj strani da svedemo na najmanji zajednički sadržalac, na broj 6, pa ćemo imati 6 šestina plus 12 šestina plus 18 šestina, da je jednako 2 plus 6 minus 6 trećina je 2. Sa leve strane onda imamo 36 šestina, a to je 6. Sa desne strane, kada skratimo 2 i minus 2, takođe će nam ostati 6, pa je naše rešenje dobro. Znači, dobili smo tačno rešenje x je jednako 6. U primjeru pod b, sa leve strane radimo kvadrat binoma, a sa desne strane će pomnožiti binom 4x minus 5 sa x. Sa leve strane kvadrat binoma, znači prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, bit će 4x na kvadrat minus 12x plus 9, a sa desne strane ćemo nakon ovog množenja imati 4x na kvadrat minus 5x plus 2. Primenili smo transformaciju E2, znači izraze smo zamenili identičnim izrazima. Sada ćemo prebaciti nepoznate na levu stranu, poznate na desnu stranu, to nam je transformacija E3. I imat ćemo da je 4x na kvadrat minus 4x na kvadrat plus 5x minus 12x jednako 2 minus 9. Sada ćemo uraditi sređivanje ovih izraza. 4x na kvadrat minus 4x na kvadrat je zbir 2 suprotna monoma, pa je taj zbir 0, a 5x minus 12x je minus 7 i to će biti jednako minus 7. Odavde x je jednako 1. Još je ostalo da proverimo ovo naše rešenje. Zamenit ćemo jedinicu
u početnu jednakost, pa ćemo imati 2 puta 1 minus 3, pa to na kvadrat, da je jednako 1 puta 4 puta 1 minus 5 plus 2. Ovo izraz u zagradi je 2 minus 3, a to je minus 1 na kvadrat, a sa desne strane imamo 4 minus 5 plus 2. Sa leve strane minus 1 na kvadrat je 1, a sa desne strane imamo minus 1 plus 2, što je 1, pa je i ovo rešenje tačno rešenje. Sledeći primer glasi, reši jednačinu. 0,75 što množi 2 trećine y minus 4 minus 0,5 što množi 2y trećina plus 6 da je jednako 2 minus 0,5y. Ove decimalne zapise ćemo prevesti u razlomak, pa ćemo imati 3 četvrtine što množi 2 trećine y minus 4 minus 1 polovina što množi 2y trećina plus 6 da je jednako 2 minus 1 polovina y. Kada pomnožimo ove razlomke sa zagradama, imat ćemo 1 polovina y minus 3 minus y trećina minus 3. Sa desne strane nam ostaje 2 minus 1 polovina y. Sada ćemo ovu jednačinu pomnožiti sa 6, to je najmanji zajednički sadržalac za 2 i 3. To je opet transformacija E1 i nakon skraćivanja ćemo imati 3y minus 18 minus 2y minus 18 da je jednako 12 minus 3y. Sredit ćemo izraz na levoj strani, imat ćemo 3y minus 2y je y, a minus 18 minus 18 je minus 36, pa je naša jednačina oblika y minus 36 da je jednako 12 minus 3y. Sada ćemo prebaciti nepoznate na levu stranu, poznate na desnu i imat ćemo da je y plus 3y jednako 12 plus 36, pa sa leve strane imamo 4y, da je sa desne strane jednako 48. Odavde y je 12. Ostalo je još da proverimo da li je ovo naše rješenje dobro, da li smo dobro izračunali, pa ćemo u ovu početnu jednačinu zameniti umjesto y 12. Imaćemo 0,75 što množi 2 trećine puta 12 minus 4 minus 0,5 što množi 2 puta 12 kroz 3 plus 6 da je jednako 2 minus 0,5 puta 12. Kada ovo izračunamo, imat ćemo u zagradi 8 minus 4, znači 0,75 što množi 8 minus 4 minus 0,5 što množi 8 plus 6. Da je jednako 2 minus 0,5 puta 12 je 6. Daljim sređivanjem dobijamo da je 0,75 puta 4 minus 0,5 puta 14 jednako minus 4. 0,75 puta 4 je 3, a 0,5 puta 14 je 7, pa ćemo imati 3 minus 7 da je jednako minus 4 i zaista minus 4 je jednako minus 4, pa nam je i ovo rešenje jednačine tačno. Imamo još jedan zadatak gde nam se promenljivo nalazi u imenicu. Reši jednačinu 3 kroz 2x minus 3 petine minus 2 kroz 3x da je jednako 5 trećina minus 3 kroz 10x. Najmanji zajednički sadržalac za brojeve 2, 5, 3 i 10 je broj 30. Pa ovu jednačinu treba pomnožiti sa brojem 30 da bi nestali brojevi iz ovih imenilaca. Međutim, da bi nestalo i ovo x, treba jednačinu pomnožiti i sa x, pri čemu treba voditi računa da to x zbog definisanosti razlomka ne smije biti jednako nuli. Znači, množit ćemo ovu jednačinu sa 30x, ali uz uslov da je x različito od nule. Kada pomnožimo sa 30x, dobit ćemo da će se skratiti 2x i 30x i ostaće 15. Kada se skrati 5 i 30x, ostaće nam 6x. 3x i 30x kad skratimo ostaće 10. 3 i 30x kad se skrati ostane 10x. I 10x i 30x kad skratimo ostaće nam 3.
pa će naša jednačina biti 45 minus 18x minus 20 je jednako 50x minus 9. 45 minus 20 je 25, pa na levoj strani imamo 25 minus 18x, a sa desne strane imamo 50x minus 9. Sada možemo prebaciti nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu. Ja ću ovog puta prebaciti nepoznate na desnu stranu, a poznate na levu. Pa ću imati 25 plus 9, da je jednako 50x plus 18x. Kada ovo sredimo, imat ćemo da je 34 jednako 68x. I evo konačno situacije gde možemo da primenimo i transformaciju E4, to jest da zamenimo mesta stranama, pa ćemo imati da je 68x jednako 34. Odavde x je 34 kroz 68, to jest jedna polovina. Ovaj zadatak smo mogli da rešimo i na drugi način. Mogli smo jednačinu da napišemo u ovom obliku. 3 polovine puta 1 kroz x, minus 3 petine minus 2 trećine puta 1 kroz x, da je jednako 5 trećina minus 3 desetine puta 1 kroz x. I sada umesto 1 kroz x da uvedemo smenu, da je 1 kroz x jednako nekom slovu y, znači neka promenljiva y, pri čemu i ovde treba voditi računa o uslovima, znači niti x niti y ne smiju biti jednaki nuli. Kada zamenimo 1 kroz x sa y, naša jednačina izgleda ovako. 3 polovine y minus 3 petine minus 2 trećine y, da je jednako 5 trećina minus 3 desetine y. Pomnožit ćemo ovu jednačinu najmanjim zajedničkim sadržaocem za brojeve 2, 3, 5 i 10, to je broj 30. Znači, množimo sa 30 i nakon skraćivanja imat ćemo 45y minus 18 minus 20y, da je jednako 50 minus 9y. Kada ovo sredimo, dobit ćemo da je 25y minus 18 jednako 50 minus 9y i kad rešimo ovu jednačinu, dobit ćemo da je y jednako 2. Ono što nam je preostalo je da u smenu da je 1 kroz x jednako y zamenimo da je 1 kroz x jednako 2, a odavde ćemo zaključiti da je x jednako 1 polovina. Proveru ovog rešenja ostavljam vam za vežbu. Dragi moji osmaci, ovo je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, doviđenje, prijatno.